Futbaleri Budućnost Krušika remizirali su sa ekipom Smederevo u susretu 18. kola Srpsko-ligaškog zapada. U netoliko zanimljivom meču bez golova domaći su pružili znatno bolju partiju u odnosu na gostovanje u Ubu, ali nisu uspjeli da iskoriste neke od prilika i nanesu prvi poraz lideru na tabeli u ovom rangu. Prvi zanimljiv detalj beležimo u 9. minutu nakon što je Stojanović iskoristio nesporazum Nikolića i Pejovića, međutim mogao je sigurno mnogo bolje napadač Smedereva da reaguje u ovoj situaciji, nije uspio da iskoristi ovu šansu i ostalo je 0-0. 5 minuta kasnije uzvratili su fudbaleri u crvenim dresovima, po desnoj strani prošao je Kosić, Marković stoper je izbacio loptu, međutim Soldatović vratio ka Saviću, ali mladi Savić je u ovoj situaciji možda i nije mogao bolje da reaguje, isprečio se golman Trifunović i Smederevci su uspjeli da otklone opasnost. Baš kao u 9. minutu Stojanović u 21. mogao do gola, nakon što je najprije Aćimović po levoj strani nešto lošije zahvatio loptu koja je preskočila zanimljivo levog beka Ignjatovića, šutirao je Stojanović ali pravo u Pejovića da bi u nastavku akcije Nikolić izbacio loptu daleko od svog gola. Nakon nešto više od pola sata igre Vićentijević izveo korner, Nikolić bio na prvoj stativi i lopta je završila za malo pored desne stative gola Trifunovića. U 39. minutu tražili su domaći da sudija Vujović pokaže na belu tačku nakon duela Petrovića i Radenkovića, međutim Vujović se nije oglasio, Nikolić je ovdje bio glasan u protestima, nije želeo da Vujović pokaže na belu tačku i ovo je bio posljednji moment vredan pažnje u prvih 45 minuta, ostalo je 0-0. Ništa se nije značajno dešavalo u drugom poluvremenu sve do 80. minuta, tada beležimo jedan zanimljiv detalj u kaznenom prostoru Valjevaca. Polulevo je centrirao rezervista Mitrović, a u izglednoj šansi našao se štoper Marković koji je šutirao daleko preko gola Pejovića. U posljednjim momentima ovog meča Smederevci su možda imali najbolju priliku nakon centra šuta levog beka Trajkovića. Mitrović se našao sam na drugoj stativi, međutim šutirao je jako, jako loše i ovo je bila posljednja prilika za goste da dođu do 3 boda na ovom meču. Ostalo je 0-0. Mi smo znali da nas čeka motivisan protivnik i da će igrati sa 100% i ovo nije za mene iznenađenje. Budućnost se voli za opstanak jer ne zna se koliko će ekipa ispraviti. A što se Smedera tiče, mi smo danas u ovom momentu pružili nas maksimum što se tiče borbe i htjenja. Siguran sam da i njima i nama, kad se završila utakmica, odgovara ova remi, tako da mi se okrećemo narednom utakmici Slogi iz Požege i spremamo se za tu utakmicu. A i mislim da polako će Smederevo da diže formu i da dođe do željenog rezultata, a to je na kraju da budemo prvi. Pripremno tog mi smo rekli da će biti teško i bilo je teško. Bilo je teško, radi se odličnoj ekipi fenomenalnih pojedinaca, individualaca, izuzetno fizički dobro pripremljeni, fenomenalno selektirani. Ali ja se malo će možda, ajde da kažem, delovati čudno, nisam se plašao ove utakmice uopšte. Nisam se plašao ove utakmice uopšte i ne plašim se. Svakoga dana, ono što se kaže, sve više i više napredujemo, radimo, pričamo i evo, sada napokon postaje, da kažem, utakmica da dođe ta treća koja je dobra. Bili smo ono na nivou na kakvom treba biti, bili smo izuzetno borbeni, angažovani, ono što se kaže, svi za jednog, jedan za sve i bilo je neizbežno da ne napravimo rezultate. Imali su oni svojih prilika, imali smo i mi isto par fenomenalnih situacija, nismo pravovremeno i na pravi način reagovali, ali ja se iskreno da ćemo u nekom budućem vremenu, da kažem, biti bolji. Iz mog ugla čini mi se da je Budućnost Krušik bila opasnija u prvom poluvremenu nego u nastavku. Malo je Pajević i Tijević po levoj strani, kako vi to komentarišete? Pa jeste, mi smo, da kažem, silom prilike ubacili Vićentijević u tim koji još uvijek rovit, još uvijek povređen i nije adekvatno pripremljen ni spreman za igru. Međutim, ono što se kaže, uložio je ono i posljednji napor i posljednji atom snage ostavio, ono što se kaže, na terenu, dosta nam znači u ovom timu. Nismo imali danas Jankovića, Martinovića, opet kažem, za ovaj tim, kad nemate 2-3 igrača, to je mnogo. To je mnogo. Ali me raduje
opet kažem, taj timski duh, to zajedništvo koje se danas ispoljilo na terenu i raduje me, ajde da kažem, igra svih, ali pre svega ovog malog Savića koji je pokazao, da kažem, jedan zavidan kvalitet danas, izuzetno puno je toga uradio dobrog u igri, eto, fali ta neka priča realizacija, kažem, mladi, ima 18 godina, ima vremena, mora da radi i mora da napreduje. Pored ovog meča nije bilo golova ni u Petrovcu na Mlavi, gde su se sastali domaća Sloga i mladi Radnik iz Požarevca. Tutin je savladao Loznicu sa 2-0, dok je Požeška Sloga minimalnim rezultatom bila bolja od Dubskog Jedinstva. Na vrhu tabele Tutin, Smederevo i Sloga imaju po 36 bodova, dok Valjevci zauzimaju 11. mesto sa 20 osvojenih bodova. U nedelju se sastaju Provo Šumadija, Drina Mokra Gora, Polet Ljubić FAP i Proleter Mihajlovac Jošanica. U okviru Kolubarsko-Mačvanske zone nakon startnog prolećnog remija fudbaleri Valjevskog Radničkog savladali su minimalnim rezultatom Radnički Stobek, strelac jedinog gola, bio je Nikola Čočović u 9. minutu.